Eventualni priključak federacije na turski tok bi trebao biti pripremljen u narednom periodu, no iz BH Gasa podsjećaju da bi i gas iz tog pravca dolazio isključivo od ruskog Gazproma, kao što je slučaj sa postojećom rutom preko Ukrajine, Mađarske i Srbije. Svojevrsni monopol trebala bi okončati južna interkonekcija, novi pravac koji bi trebao biti pušten u promet 2024. godine. I to je cilj same Bosne i Hercegovine u slučaju BH Gasa, vlade federacije, da se južna interkonekcija što prije stvari, tek smo stvorili te preduslove da možemo da idemo ka nekim realizacijama samog tog projekta, jer južna interkonekcija neće biti samo LNG-ev gas, nego mi ćemo imati mogućnost da kupujemo gas i Azerbejdžana ili iz tog pravca gdje god ima neki gas iz Mediterana da se stavi u cijevi da dođe do Bosne i Hercegovine. Na zahtjeve Energoinvesta snabdjevanje ruskim gasom će se do daljnjeg vršiti pravcem preko Ukrajine. Na upit da li Gazprom vrši pritisak da se što prije prebacimo na turski tok, iz Energoinvesta kažu da se ruska gasna kompanija s kojom sarađuju više od 40 godina pridržava postojećih ugovora. Bosna i Hercegovina za sada dobija gas od Gazproma preko Zvornika. Turskim tokom Bosna i Hercegovina će isto tako dobijati gas preko Zvornika. U planu je izgradnja i alternativnim pravcem snabdjevanja gasa južnim tokom iz Hrvatske, te će tada Bosna i Hercegovina moći birati isporučioce gasa, pri čemu će svakako odlučivati komercijalni elementi. Uspostava južne interkonekcije kojom bi bio osiguran pristup američkom ukapljenom gasu te gasu sa azerbejdžanskih polja ne znači izbacivanje ruskog gasa sa tržišta, nego samo mogućnost većeg izbora, kažu iz BH Gasa. A da bi mogli birati, prvo je potrebno usvojiti državni zakon o prirodnom gasu. Prema ocjeni stručnjaka, zemlja smo sa najviše kompanija koje distribuiraju gas, a imamo najmanju izgrađenu dužinu mreže.